بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ثم أما بعد Hvala i zahvala samo Allahu Đelešanu pripada. Kome ćemo se, draga moja braća, svi sestru Islamu, svi vratiti na kaj je salavat i selam najboljeg uzora miljenika našeg Resula Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Na početku moleći Allahu Đelešanu da nas on subhanahu wa ta'ala spoji kod sebe skupa u džennetu sa našim miljenikom Resulom Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, ostalim vjerovjesnicima alejhi selam i svim ostalim dobrim ljudima koji su kročili ovom zemaljskom kuglom. A zatim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Draga moja braćo, sine, sestre u islamu, kada čovjek vjernik spozna i vjernica da na dženevskim vratima ima jedna prepreka, a tu prepreku možemo savladati samo na ovom svijetu, a to je da se okitimo bogobojaznošću. Mnogi su islamski učenjaci, alimi, diljem ove zemaljske kugle, od Resula ni sa nama po današnji dana, pokušavali definisati šta je to bogobojaznost. Šta je to takva? Jedno od najjednostavnijih i najljepših, da bi čovjek mogao shvatiti vjernik i vjernica, jeste definicija da radimo ono što Allah Jelšanuhu naređuje i što voli, a da se klonimo onoga što Allah ne voli i što Allah Jelšanuhu zabranjuje. To je jedna od definicija bogobojaznosti. Ako vjernik i vjernica ne budu se okitili ovom osobinom, doista je to prepreka ulaska u džennet. Jer uslov bogobojaznosti ili uslov prihvatanja dobrih dijela na sudnjem danu od Allaha Đelešanuhu jeste bogobojaznost. Innema yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Doista Allah Đelešanuhu prima jedino od onih koji su bogobojasni, kaže Allah Jeršanu. Subhanallah. Šta prima? Prima ono sve što je ibadet. Prima ono što, sve što vjernik i vjernica radi. Od dobrih dijela, hajrata, bilo javni i tajni. I oni što Allah Jeršanu voli da se čini i radi. I što je određeno šerijatom. E to je braćo moja, jeli, uslov da bi na sudnjem danu gospodar svih svjetova moje i tvoje, brate i sestro, djelo prihvatio. I bez toga nema dženneta. Tako mi gospodara svih svjetova. Staćemo ili ne do Bog, ne do Allah Jeršanuhu, da mislimo da je Allah nam prihvatio djela. Ali na sudnjem danu ništa od tih djela. Turab, prašina. Blago li se onom robu i robkinji koja kad hoće da učini haram stane kao što je Jusuf ali se nam stao i Allah mu dao burhan, dao mu znak, dao mu dokaz, dao mu ajet. Wala taqrabu zina, ne približuj se zinaluku. Kako to ružan i razvratan put. Nema Jusufa ići iz nauku. I Jusuf ali se nam nije učinio.
bio je nevino pritvoren. Ništa nikakvog zločina nije učinio. Kao što danas muslimane pritvaraju, a ništa nisu nikakvog zločina učinili. Mogu nas krasti, mogu nas ubijati, mogu nas počerivati, ali nemoj da tvoj iman ukradu, brate i sestro. Sve je ovo fan, sve je ovo prolazno. Kullu men alejha fan, kaže Allah dželešanu sura Rahman. Sve što je na dunjalu koje je prolazno. وَيَبْقَا وَجْهُ رَبِّكَ ذُو جَلَالِ وَلِكَ. Samo uzvišeni Allah, plemeniti gospodar, svi svjetova je vječan. Subhanallah. I njemu ćemo se vratiti. Ne mogu nas ukrasti, ne mogu nas pokrasti. Jedne prilike našem velikom alim učenjaku, Sahlu ibn Sa'du, došao komšija i kaže mu, kaže, došao mi je lopov i sve što je mogao ukrasti iz kuće je ukrao mi. Pokrao me. Pun čuđenja. I tražio je pomoć od Sehla ibn Sa'da. Pomozi me. Kaže mu Sehl, resi alhamdulillah. La ilaha illallah. Kaže svala Allah. Pa kaže ovaj, to nije normalno. Zvršao da se požalim, pokrali me, ukrali me, uništili me. On kaže, alhamdulillah. Kaže, dalje sedmi sad. Zahvali se Allahu. A šta je da je lopov, to je šeitan, ukrao tvoj ima iz svoga srca? Kako bi tada postupio? Da li bi mi došao tada na vrata? Ne bi. Kad je dunjaluk, onda svi dolaze učenjacima. Te šejh bogati, reci mi šta je propis za ovo i za ono. A kad je ima lopov, niko ne dolazi. Opadaju dlake, opada namaz, opada skrušenost, opada bogomoljaznost, vidi da si čovječe razbolio se, obolio virusa raznih, ali ne tražiš lijek. Zato Sehl ibn Sa'd se čudi ovom čovjeku. Jer mu dolaze samo, ili dolaze samo učenjacima, samo kada je u pitanju, jeli, dunjaluk. Kaj šejh, onaj me prevario, a imali smo ugovor taj i taj. Subhanallah. Ma da si bogobojazan, Allah bi te zaštitio tog ugovora i tog tvog partnera u poslovanju. Samo braćo i sine, sestro islamu, kad čovjek popusti u ibadetu, kad čovjek vjernički vjernica popusti u imanu, u bogomojaznosti, onda, braćo i sestre, očekujte razne belaje. Nisto belaji gdje te Allah čisti. Kada, alhamdulillah, hvala Allah, Allah mi čisti. Već su belaji zbog naših grijeha. Na naših postupaka i naših, nažalost, postepene zablude koja nas vodi, ne do Allah Jeršanuhu, ka nečemu što nije dobro nikako. Jedan od selefu saleh, pogledajte ove bogobojaznosti, kazao je prisutnima. Kada čujete hajj ala salah, hajj na namaz, i ako me ne nađete u džematu, u safu, i znajte dobro da ćete me naći na mezarju, mrtvog. Ja sam mrtav. Koliko, brate i sestro, čujemo ezana. Blizu nam je džamija. Blizu nam je mesdžid. Blizu nam je najbolje od onih najboljih mjesta na dunjalku. Allahu najdraža su mesađe da Allah. Allahove kuće gdje se sežda čini njemu smala dala. Hajmo da vagamo ima. Hajmo da vagamo bogobojaznost. Svako ponaso. Gdje smo, brate i sestro? Jedan od najboljih namaza u džematu je se sabah i jacija. A najtežijim munazicima je također sabah i jacija.
Jesmo li na sabahu u džematu? Pitamo, prvo sebe pitam, pa zatim vas. Kad nam zahvali brašna, soli, ulja i ostalog, jel je u kući? Kad izladimo, jel je upalimo auto? Ne razmišljamo koliko ćemo potrošiti ovaj, da bismo došli jeli, novca, goriva, do binga i tako dalje. I neke prodavnice. Ali gledajte slabosti imana kod vjernika vjernice. A kad hoćeš u auto u ima Laha, gledajte saba, kaj te šeta? Pa to je volno svaki saba, znaš koliko je to kilometara? Puta toliko litara goriva. Fole to čuć. A nema te nigdje, ti što si romaš? Jeste. Dobro ti je šeitan rekao, ti što si romašiti, ali kod dobrih ili u dobrim djelima. Jeste. Znamo dobro mi onu jeli non stop je ponavljamo, kad je ubišena Židovi. Pa onaj Židov rekao, nemojte se brinuti ostalim Židovima. Kad muslimana bude na sabahu koliko na džumi, e onda se pobujte. Nema muslimana na sabah. Nema muslimana kada, braćo moje, cijene sestre u islamu, jedno, to je jedno od vremena kada najviše meleka ima na ovoj zemaljskoj kugli. I ta se oni smenjuju. Svala. Jedni dolaze od Laha, a drugi idu kao Allahom Đelešanu. To je, braćo moja, cijene sestre u islamu, ogroman boj meleka. A mi u spalačicama klanjamo po svojim kućama. Subhanallah. I kažem sebi, jel, i mi kažemo sebi, dovoljno kaže, mi hoćemo džennet, mi hoćemo da radimo za Allahu vjeru islam. Brate i sestro, prvo poradi sa sebom i ajti. Prvo poradimo sa sebom. Pa će Allah Jelšanu dati, inša Allah, da ova dava, ovaj poziv ide dalje, inša Allah. Ako mi daje i oni koji pozivaju, koji kažu drugim, pričaju vjeru islamu, ako nas ne bude prvi, uvijek prvi, te gdje treba urati hajra, dobro, nema hajra, nema dobra kod nas. Nema dobra. Sada ćemo spomenuti kako je jedan od naših ashaba Rasula ali sa nama, kako je on shvatio, jer ovaj drugi insan, čovjek koji je došao k njemu u Medinu, pitao ga, gdje mi prenesi tako ti Allaha jedan hadis poslanika ali sa nama, kojeg si naučio od njega i shvatio ga. Eto, ovo diže bogobojaznost. Kako, brate i sestro, da svoju bogobojaznost popravimo? Prenosi, jel, bilježi Tirmidhi i ostali šejh Albani kajni hadisi vjerodostojni, sljedeće. Šufejl Azbehani je došao u Medinu, u grad poslanika Islama. Pa kada je došao u mesjid, kad je zatekao sam mnoštvo ljudi u haliki oko jednog čovjeka, kao što smo mi ovdje večeras. Pa sam upitao, ko je onaj čovjek? Pa kažu mi prisutni, ono je Ebu Hurejre, da mu se Allah smiluje. Allah. Kad je pričao ljudima hadis, pa kad je ušutio, samio se, a ja sam među vremenu polako išao, jer malo pomalo približavao sam se njemu. I došao sam odmah pored njega i sjel. On je prekinuo, jeli, predavanje, usamio se, šutio je i tako. Pa sam, ja mu rekao, zaista te iskreno pitam, zar mi nećeš reći hadis koji si čuo od poslanika Muhammeda ali sa nama, koji si shvatio i naučio, Pa mu kaže Ebu Hurere, učinit ću to. Ispričat ću ti hadis koji sam čuo, shvatio i naučio od poslanika Muhammeda ali sa nama. Zatim je Ebu Hurere duboko udahnuo kraj prenosao hadisa. I to je malo potranjalo. Kada se pribrao i rekao, on je opet ponovio, ispričat ću ti hadis koji sam čuo od poslanika ali sa nama, naučio i shvatio. I poslije toga opet je duboko udahnuo i izdahnuo. Obrisao je svoje lice i opet je kada je došao sebi,
rekao, ispisaš mi hadis koji čuo od Allahovog poslanika, ali s nama, kojom se shvatio i naučio Allah. Shvatio i naučio. E, ovo je vjera, braćo moja. Allah. Kad je bio sam, subhanallah, tada je Buhrejde kaže, bio sam Resulom, ali se namom u mešćidu. I niko osim nas dvojci nije bio. Subhanallah. Samo oni, Allahovog poslanika, ali se nama. Tada je Buhrejde ponovo jako uzdahnuo. Obisao je svoje lice, došao sebi i opet ponovo ponovio tu stvar. Tada je Buhrejde, kaže, nakon što je ponovio, duboko uzdahnuo, pao je, braćo moja, u nesvijest na zemlju. Pa sam, kaže, ja uzeo, digao ga sebi, prislonuo ga, uzao se, i tako ga držao, sve dok je Buhrejde nije došao sebi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kada je došao sebi, rekao je, priča je Allahov poslanik, ali se nam, da će se kad nastupi sudnji dan, spustiti svojim robovima da im presudi. Svi ljudi će biti prestravljeni na sudnjem danu. A prvi koji će biti čovjek pozvan jeste onaj koji zapamtio Kur'an. I čovjek koji se borio na Allahovom putu i čovjek koji imao mnogo, mnogo imetka. Allah će karati učaču Kur'ana. Zatim nisam podučio onome što sam objavio svojim vjerovjesnicima. Hajde salam. Reći će, jesi gospodar, podučio si me. Reći mu Allah, a šta si radio sa onim što si naučio? Šta si radio sa onim što si naučio? Gledajte, braći, sin, sestru, islamu. O, vi koji učite Kur'an. Šta si radio sa onim što si naučio? Pa reći će on, postupio sam po njemu. Postupao sam po njemu i dan i noć. Subhanallah. Allah će mu reći, lažeš. Allah. Meleki će svi prisutni kajati, lažeš. Allah. Znam se to, braćo i sine, sestre u islamu stanja. Svi ljudi i džini prisutni. Allah je rješavno se spustio među svoje robove da presudi. I prvog je poznao koga? Hafida Kur'ana. Koji je djelo, jel? Koliko je snimao ovdje večeras Hafiza? Je li treba doista mnoštvo truda? Ali nije bilo ima lahve žana. Želio se da se govori kako je taj dobar učač. I to je se pričalo. Zatim će biti doveden bogataš. Allah će mu kazati, bogataš. O ti koji si bogataš, čuj ovo sada. Ako se obogatio radi Allaha, blago se tebi. I na Allahom putu udjeljivao. Ako se obogatio radi šeitana i svojih strasti, teško tebi. I na šeitanskom putu udjeljivao. I svoje protjeve zadovoljavao. Teško li se te. Reče mu Allah Jeršanu, za ti nisam dao obilje, tako da nisi imao potrebu ni za kim. Subhanallah. Sve si imao. Nikakvu potrebu ni za kim nisi imao. Reče, jesi gospodaru. A šta si radio sa onim što sam ti podario? Upitaće ga. Spajao sam rodbinske veze i davao sadaku, odgovorit će. Allah će mu kajati, lažeš. I svi meleki prisutni će kajati, lažeš. Htio si samo da se govori taj kako je narežljiv. Pa to je se govorilo. To si dobio. I zadnji. Zatim će biti doveden čovjek koji se borio na Allahov putu sve dok nije poginuo.
Pa će ga gospodar svih svjetova pitati, u čije se ime borio? U čije, zbog čega si ubijen? A on će kanati, naređeno mi je da se bori na tvome putu, pa sam se borio sve dok nisam ubijen. Odgovorit će, Allah će mu kanati, lažeš. Zamislite, gospodar svih svjetova, da nas Allah njerušanu sačuva tog stajanja. Samo večeras da ovaj hadis poslanika i sva zapamtimo i da ga shvatimo, kao što je Buhrere radi Allahom shvatio, ništa više ne trebamo pričati večeras. Allah. Zamislite tog stanja, da nakon, brate i sesto, što si trudio, se radio, borio, zalagao, bio na sežni, Allahu Đelešanu i gospodar svi svjetova ti kaže na svojem danu, lažeš. I svi meleki kažu, lažeš. Pa ćemo Allah Đelešanu karati, htio se se kaže kako je taj i taj hrabar, i to je se pričalo. Zatim je Allahov poslanik, kad sam kada je Buhrere, udario se po svojim koljenima, ovako, i rekao, o Ebu Hurere, ta trojica su prva Allahova stvorenja s kojima će biti potpaljena vatra na sudnjem danu. Ta trojica su prva Allahova stvorenja gdje će biti potpaljena džehennemska vatra. Zamislite. Najbolja ovlaštini djela koji možemo ja i ti, brate i sestre, učiniti, a nismo vjerovjesnici, ali se nam. Najbolja. Da budeš hafiz, čuvar Allahove knjige, ali učenjak. Da budeš od onih koji ti Allah dao obilje. I doista pomažeš, udjeljuješ ljudima, pomažeš. On je pomagao. U hadisu kaže da je doista davao. I ona je, braćo moja, koji se borio po zastavom islama, muslimanima, i poginuo na tom putu, ali nije to učinio radi Allaha Đelešanu. Zato, brate i sestro, stalno se vraćajmo osnovu ove vjere. Nakon kelime šehadeta, jeste, brate i sestro, u čije ime činimo. Poznati hadis koji prenosi Omer ibn Hatab, da je čuo poslanika, sa nama rekao, da se djela cijene prema namjerama i svakom pripada ono što je naumio. Djelo moje i tvoje, brate, se cijeni po mojoj unutrini, ono što sam ja nanijetio, da sam činio i da li želim činiti u ime Allaha Đelešanu ili ne. I shodno tome ćemo biti nagrađeni i ne do Allah kažnjen. Možemo činiti važnije, dobra, odlična, najbolja djela, a na svojem danu ovdje ništa nećemo imati. Zato, spanala u prelijepom predaju, naš poslanik Ali Senan nas uči da mogu vjernici vjernice malo posustati, da mogu malo izgubiti tu bogobojaznost, ne potpuno, ili da oslabi iman, ne potpuno, ali moraju se popravljati. Subhanallah. Moraju imati tu zalaganje, borbu. Zato, bizni hakim, hadis koji je šejh Albani, kada je hadis vjerodostojan, kazao Allahu poslanik Alisana. Iman se linja kao što se linja vaša odjeća. Znači ono linjanje. Znači kad se pas ili ne znam životinja linja, pa opada ono onaj kosa, dlake. Tako poslanik Alisana govori za iman. Da se on linja u našim unutrinama kao što se linja naša odjeća. Pa molite Allaha Đelešanu, kada je poslanik Ali Selam, da vam obnovi iman u vašim srcima. Radimo na tome da Allah Đelešanu nam obnovi našu vjeru. Ma mi smo vjernici, mi smo muslimanima. Samo nam treba malo da zakoračimo u hajrat, u dobro. Pa da idemo ka džennetu, ne ka džehennemu. Ma mi smo samo kao sutra, brate i sestro. U ajet koji sam proučio na početku, kada je ovo vjernici, bojte se Allaha. I neka svako pogleda šta je sutra pripremio i Allaha se bojte i doista Allah zna ono što vi činite. Allaha se bojimo.
Dalje se spremamo, brate i sestre. Daj da ona potpubina koja je potreba za bilo koji put, a pravi put koji kad im rijek ide i vjernica ka džernetu, moramo spremiti za smrt. Za kabur, za hine, za sudnji dan. A to su, brate i sestre, dobra djela. Vidjet ćemo nastavku haditha ili predaja, jeli, kako su ashabi, kako je poslanik, gdje su nam ashabi, kako su se pripremali za taj put. Kako su povećavali svoju bogomojaznost. Draga omladino, muslimani i muslimanke, mi hvala Allahu živimo u ovoj državi Bosni i Hercegovini. Imamo svoje džemate. Naš poslanik Ali Sena, kada je ušao u Medinu, nakon što je činio hijđru, preseljenje iz Mekke, prvo što je učinio i nije htio ni da zakonači, subhanallah, ni da zakonači, odredio gdje će se praviti mesdžid. Odredio gdje će muslimani padati Allahu na sežnu. Odredio gdje će se muslimani puniti bogobojaznošću, svoj iman, svoju skrušnost, svoj ono sve što je treba jednom zajednici muslimana. Zato, brate i cijena sestru islamu, vi koji ste iz drugih džemata, pomozite svoje džemate. Pomozite svoje džemate. Allah vam pomogao. On ako pomogne svoj džemat, Allah je rješao će njega pomoći. Nemamo da budemo škrti u svojim djelima. Potrudimo se. Da zamijenimo loša djela sa dobrim djelima. Da zamijenimo loša mjesta sa dobrim mjestima. A doista nema boljeg mjesta. Nema Allahu draže mjesta od Allahovi kuća, mesdžida, džamija. Nema dražeg, ljepšeg mjesta. Tu se najbolje osjećaš. Tu si najsigurniji. Najmirniji. Najtije draže. Ali trebamo takve džemate izgraditi. Kao što je bio džemat Resula Ali Salama u Medini. Njegovom gradu. Sa najboljom generacijom ashaba. Mi to možemo i moramo. I to je naš imperativ. Ako želimo dobro, ne samo muslimani u Bosni, već i ostalim narodima, da izradimo u svojim srcima džemat, da izradimo u svojim srcima kelime šahane, da radimo po tome što Allah šanu traži od nas, da svoja djela, da uskladimo sa Kur'anom i praksom našeg poslanika Muhammeda ali salama. Tako ćemo uspjeti. Zato, ono što će nas također pomoći, kao što smo naglasili u početku ovog predavanja, jeste, brate i sestro, stalno prisjećanje da smo, brate i sestro, putnici. Ko je to ostao? Koliko je bilo bogatih ljudi od nas, kad bi čitava Bosna stala na jednu kamaru sav imetak, i država, i ljudi, i tako dalje. Faraon je bio bogatiji, zloba Musa i sa nama. Ali gdje je Faraon? Gdje je njegova vojska? Gdje je Alu i Temudov narod? Gdje su bogataši Mekke i mušici? Braćo i sene, sestre i islamu, oni su otišli i oni putuju. Zato je Salim ibn Bišr al-Džahl, da mu sam nas minuo, rekao, znate, a ova predaja se odnosi na našeg velikana, muhadisa Ebu Hurejru. Kada je Ebu Hurejra bio na samrti, kada je vidio da mu se priključila smrt, da mu dolazi gost, gospodara, svi svetu Allah, nerešanu, zaplakao je Ebu Hurejre. Pa je upitan, šta te je rasplakalo, o Ebu Hurejre? Kaže on, što se mene tiče, ja ne plaćem zbog vaše dunjaluka što vi imate. Nego plaće zbog daljine puta i malo moje opskrbe. Malo smo se opskrbio, kad je Muhurere. Pa braćo i sestre, ako se Muhurere nije opskrbio, šta je s nama? Ako taj velikan, koji je po muhadisima najviše vjerodostojnih hadisa prenio poslanika ali s nama, ako se on nije opskrbio za taj put, i kaže da je dalek put. I a malo opskrbe, šta je onda sa nama? I nastavlja dalje, došao sam do uspinjanja u džennet,
ili spuštanja i spuštanja u Đehennem, pa ne znam gdje ću biti odveden. Uspijanja u Đehennem ili spuštanja u Đehennem, pa ne znam gdje ću biti odveden. Znaš li ti, brate? Znaš ti, sestro, gdje će biti odvedena? A koliko radimo? Allah se bojim. Popravimo svoj odnos prema Allahu Jeršanu. Također, taj velikan, kad je bio na smrtnoj postaji, to su jedna od zadnjih riječi njegovi. Jedan od prisutnih je rekao da Allah da da ozdraviš. A on kaže tada, o Allah, ja želim susret s tobom. Pa molim te, poželi i ti da se sretneš sa mnom. I tada je Ebu Hurere odšao Allahu Dželešanu. La ilaha illallah. Da li, brate i sestro, sa našim djelima, kad mu joj, ja radim dobro, ja sam čovjek, ja sam musliman, čovjek. Ma dobri djela na pretek, čovjek. Mogu na za izvoz u Evropsku uniju. Kome treba tamo? Da li mi možemo ovu rečenicu i ovu dovu kućiti Allahu? Allahu moj, ja želim susret s tobom, pa i ti poželi sa mnom. Allahu akbar. Šejh Albani, bilježi hadis koji je vjerodostojan, a bilježi Hakim, Taberani, Behaki, Usahem i Sada, da je došao Džibril, alaihi salam, Muhammedu sallahu alaihi sallam, rekavši mu. Gledajte ove rečenice, o Muhammede, živi koliko hoćeš, ali znaj da ćeš umrijeti. Ja Allah. O Muhammede, Allaho je poslanić. O Allaho minelić. Živi koliko hoćeš, ali ćeš umrijeti. Znaj da ćeš umrijeti. I voli koga hoćeš, ali znaj da će biti od njega rastavljen. Najveća blagoli se onome ko usami na najveća ljubav bude ljubav prema Allahu Dželešanu. Dođe mama, kaže, izvijem, kaže, hoća se ubijem, što se ubijem? Kažem, žen, djevojka me ostala 5 godina, aš kovo sam. Daj, ne, si normalan, mama. Ti izudaram, čovječ. Ako te babo nije odgajao motkom da te ja odgojim. Kako bijanj. On je ukrade! Njega je šetan pokrao. Kako si dao, Allaho, robe, da više voliš stvorenje od stvoritelja? Daj, daj, može ti Allah oduzeti imovinu. Može ti Allah oduzeti djecu, ženu, kućni zavičaj, toprak. Ali Allah ako te voli, on će te pomoći. Čuvat će tvoj ima u tebi. I da ako toga ćeš imati više od toga što si imao nekada. A primjer toga je Ejub Alisera. Allah ga kušao bolesti. Izgubio djecu. Izgubio imovinu. Raspada se. Braća ga odnijeli po predajama. Jeli, odnijeli ga na smetlište. Da truhne. Ali Allah je rečanu nakon toliko iskušenja vraća mu mladost, vraća mu radost, vraća mu tijelo i život da pokaže svim dušmanima da nisu uspjeli. Da nisu uspjeli. Zato sjetimo se također hadisa poslanika i sa nama gdje imam, jeli, gdje šejh Albani hadis je vjerodostojan, kaže, a bilje ga Tirmizi, Ahmed, Esai ibn Mađe, od Selim ibn Hudrije se prenosi da je kazao poslanika i sa nama. Sjećajte se puno smrti. Sjećajte se puno onoga što će vam doći. To je neminovno. Ona će prekinuti vaša ovo svjetska naslađivanja. Kad te spucaju strast, kad ne znaš šta će sa sebom, ono, kada, joj, ne znam šta će sa sobom, niz normalno, ču, ne znam šta sa sobom. A mi je sjece, makar smrti čarir. Pozmi onaj tamo čaša što si spavao na njemu, pa su motaje dobro čovječe,
Aj, kaj, vidi ovo uvoće, fini moj. Svijet se smrti, čovječ. Boj se, ali se ne sjećaš smrti. Zar moriš Allahov robe? Zar moriš da propustiš jedan namaz u životu? Zar se Allaha ne stidiš, ne bojiš? Jedan namaz. Naši selef usali su kazali da znam da mi je Allah prihvatio samo jednu seždu od svih tih seždi koji sam činio na dunjaluku, kad je bio bi zadovoljan i imao, nadao bi se da će mi Allah oprostiti u mjestu džennet. Allahu akbar. Koliko su se oni pripremali o smrti. El-Hamani, da mu salas mine, prenosi sljedeće. A to je slučaj Ebu Bakra, jeli, Ibn Ajaša. Ebu Bakra Ibn Ajaša je poznati učenjak haditha. Živio je u Kufi, umro 192. godine po hijri. Kad je bio na smrtnoj postelji, njegova sestra je zaplakala. Pa je on rekao svojoj sestri, ne plači sestra moja, nego pogledaj onaj čošak one sobe moje. Tu je tvoj brat završio 18.000 hatmi. Tu je tvoj brat završio 18.000 hatmi. A prenosi njegov sin Ibrahim za svoga babu, oca. I kaže on, plakao sam pored svoga babe koji je bio na samrti. Pa me on pitao, zašto plačeš? Zar misliš da će Allah Jelešanu tvome babi poništiti ono što 40 godina radio, proučivši hatmu svake noći svih tih godina? Braćice i sestre islam. Svaku noć ovaj alim, muhadif, bi proučio na qiyamu, noćnu namazu, hatmu. Komplet Kur'an. Allahu akbar. Allahu akbar. Kako smo slabi, braćo i sestre, slabi. Ali molimo se, trebamo se popraviti. Inša Allah. Kaže se slučaj za Sufjana Saurija. Čuli se za Sufjana Saurija, nam sada smije. Kaže, kada bi se pred njim spomenuo drugi svijet, nakon toga kad bi vršio malu nuždu, kaže, mokrio bi umjesto mokraće krv. Allahu akbar. Umjesto mokraće, išla bi krv. Da Allah će nas pomoli, da nas se smiluje. Da doista spoznamo više jedna da smo putnici. I da se za taj put trebamo spremati. Druga stvar koja je vrlo bitna, a ja sam ovo poredao jer gledajući šta nam je potrebno. Koje su stvari potrebne da se malo popravimo? Jer. Druga stvar koja je vrlo bitna, jeste da sebi izaberemo saputnika na dunjaluku, prijatelja, koji će nas pomagati kako na dunjaluku, tako na ahiretu, džennetu. Pogledajte, hadis i predaju koji bilježi ima Buharija i Muslim, hadis je učin vjerodostojan. Pogledajte ovog beduina. Beduin je znači pustinjak, neznalica, je li, koji je došao, nešto naučio ovdje i to je. Vrlo malo zna. Pogledajte spala njegovog pitanja poslaniku Muhammedu s.a.w. Ja znam ko bi od nas to postavio. Tako pitanje. Kaže on. Pitalo je Rasulullah s.a.w. o čovjeku koga voli, koji voli neke ljude. Ali nije stigao sa svojim dobrim djelima. Nije sustigao. Ostao je slabiji. Nije rade ono što oni rade. Jes bio musliman. Šta je? Kakav je hal? Kako je njegovo stanje? Pa kada je Allah poslanik ga li sve nam, čovjek je sa onim koga voli. Čovjek će biti sa onim koga voli, kada je poslanik ga li sve nam. Volimo se, braćo i sestre u islamu. A dokaz ovome jeste govor Hasan al-Basri, da mu se Allah smiluje. Kazao je on, kada stanovnici dženeta uđu u dženet,
prisjećat će se svojih prijatelja u njavu, kako sjedili i družili se i kako su razgovarali. Pa jedan od njih reče, šta je bilo sa onim mojim prijateljem? Nema ga s nama. Ne vidim ga sa sobom u džennetu. Nema ga sa mnom u džennetu. Biće mu rečeno, on je u vatri. On je u džennetu. Pa će tada karati ovaj njegov prijatelj, obraći se Allahu Dželešanu domom, gospodaru moj, nemoj mi upotpuniti užitak u džennetu, sve dok moj prijatelj ne dođe sa mnom da bude u džennetu. Subhanallah. Ne želim da mi daš da mi upotpuniš užitak u džennetu. Dok ne vidi svog prijatelja sa sobom. Pa će uzvišeni Allah Dželešanu narediti da izvedu njegovog prijatelja iz vatre i uvedu u džennet. Allahu akbar. I on će ući, brate i sestro, u džennet. Zatim će stanovnici džehennema reći nakon što vide začuđeni, ko je taj koji se zauzimo za njega? Ko je činio šefar? Da li je njegov babo šehid? Jer šehid će se zauzimati. Reći im se nije. A da li je njegov brat šehid? Kada nije. A da li su za njega uzmali meleki? Kada nisu. A da li su za njega uzmali vjerovjesnici? Kada nisu. Pa će biti rečeno sa onima džehennema. Nego iza njega uzimao se njegov prijatelj. Pa će stanovnici džehennema uzviknuti. Mi nemamo koga. Mi nemamo koga da se zauzima za nas. Nemamo pristog prijatelja. Kamo sreće da se vratimo na dunjaluk i da budemo dobročinitelja i da popravimo naš odnos sa prijateljima. Allahu akbar. Zato je Allahu poslanik ali sada hadis koji prenosi Buhari, a bilježima Muslim, kazao sljedeći. Na sudnjem danu uzvišeni Allah Dželešanu će reći, gdje su oni koji se voljeli u moje ime? Danas ću ih uvesti u svoj hlad, kada nema drugog hlada osim moga. Na sunnjem danu, kad se sunce spusti jeli, na mir, kad se ljudi budu gušili u svojim znojima, kako se budu znojili na sunnjem danu, Allah Dželešanu će staviti one koji se volili, brate i sestro, ne radi dunjaluka, radi interesa, radi Allaha Dželešanu. Staviše i po svoj hlad arša. Kad drugog hlada neće biti na sudnjem danu. Allahume, amin. Da nam Allah šalu podaje da budemo takvi. Ebu Hurere prenosi hadis koji bilježe Ebu Davud i Tirmizi, hadis je Hasan dobar. Allahu poslanik ali se nam nasavjetuje, brate i sestro, i ovo dobro poslušajmo i primijenimo. Kako prijatelja trebamo prihvatiti? Kako prijateljstvo trebamo imati? Pa kaže, sallallahu alejhi ve sellem, čovjek je na vjeri svoga prijatelja. Čovjek je na vjeri svoga prijatelja. Zato pazite s kime se družite. Nema, to je tako. To je tako. I zadnja stvar koju ćemo večeras spomenuti, inšallah, koja će nas ako voda pomoći da popravimo svoju bogobojaznost, vratimo iman, popravimo vjeru i tako dalje. A što je vrlo bitno u vremenu fitne, fitneluka i tako dalje, brate, sestro, zabavi se o sebi, a klon se drugih. Tako ćeš pomoći i sebe i druge. Ako bude se zabavio drugima, tako ćeš odmoći sebi i drugima. Poznati kur'anski ajet sure Tahrim u 6. ajetu Allah dželle kaže: "Jelidina amenu qu anfusakum ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara." O vjernici, ovi koji vjerujete, čuvajte sebe i svoje porodice od džehennema, čije će gore biti ljudi kamenje. Čije će gore biti ljudi kamenje. Kazao je Ebu Lejs, da mu se Allah smiluje, zapravo Ebu Jezid,
Kaže, liječio sam sve. Kaže, liječio sam sve. Ali nisam liječio težu stvar od svoje duše. I doista. Onaj koji je pokušao i trudio se i trudi se dan danas da liječi svoj nefs, svoju dušu. Allah. Doista je našao najvećeg neprijatelja. Samoga sebe protiv sebe. Zato je kazao Amr ibn Qais, govoreći svojoj duši, ustaje o ti oličenje svakog zla. Tako mi je Allaha Đelešanu, gonit ću te kao što se goni dela. Kad je bio u stanju da tvoje tijelo nestane nikako, na stop da, da što se trudiš, boriš, kaže, nikako te ne bi odmarao. No što bi te umarao, no što bi s tobom radio. Zato je subhanallah od vjere naše islama, kao što kaže Ibn Qayyim al-Jauzi, pravi mu'min, mu'min kako su oni, pa kaže on, vjernik sadi palme, a svo vrijeme strahuje da mu ne urode utrnje. Dok kaže munafik, kaže sadi trnje, a siguran će da će roditi hurme. Radi što hođe. Harame. Kaže, samo je stavrlo. Je stavrlo. Halo, stani malo, je stavrlo. Halo, dobro ti sa tim je stavrlo. Ti se zvezaš. Ti se igraš. Je se rekao je stavrlo. Pa ne, pokaži se. Hajmo da se popraviš. Hajmo da se popravimo. Osobina munafika, kaže Ibn Qayyim al-Jauzi, jeste da rade loše, a kažu, to čekajmo, kaže, ja sam vjernik u srcu, Boga. Šta ti misliš, Boga? A kaže, djela mu da Bog sačuva. Kaže, samo trnje. Od trnja nikakvog roda nema. Zato, brate i sestro, kazao je Abdullah ibn Mesud, tamo sam vas, ovo je jedna mala rečenica, ali evo za kraj, kaže on, vjerniku nema odmora, vjernik nema da se odmara. Ako, brate, počne da se odmaraš, nema ti dženneta. Naučiš na odmaranje, pa čovječe, jedan namaz, pa dva namaza, pa tri namaz, pa odeš tamo u blud, odeš u haram, odeš u kockanicu, odeš tamo u alkohol, pa ne mogu ja, kažem što, mogu malo i popiti, pa ću se pokajati. Kad je do Ramazana, ću piti, posle Ramazana, on opet piti. Kad se prošao, čovječe? A ti piješ? Koga ti varaš, pa? Koga ti folijaš? Zato je kazao, jeli, Ibn Mesud, nema za vjernika odmora sve dok se sretni sa svojim gospodarom Allahom Jeršanu. I zato na kraju ćemo navesti govor Omera ibn Abdulaziza da mu sala sminu gdje je kazao: o brate, ti si prešao veliki dio puta. Svi smo mi, jeli, prešli veliki dio puta. Ali što najbolje zna kad će doći melek smrti, jeli? A smo prešli polijepo. Preostao je mali dio ili manji dio, pa se prisjećaj onoga što ti je preostalo. Jer uzvišeni Allah je objavio svom vjerovjesniku Kur'anu da ćeš biti od onih koji će kroz vatru prolaziti. Da ćeš biti od onih koji će kroz vatru prolaziti. Ali nije obavijestio da li ćeš biti od onih koji će iz nje izaći i biti spašeni. Pripazi se da te dunjaluk ne obmane, jer je dunjaluk dom onome ko doma nema i metak onome koji metka nema. To je rekao Omer ibn Abdulaziz, da vas Allah smiluje. Ja molim Allah Jelšanu da ovo bude dokaz za nas, ne protiv nas. Molim Allah Jelšanu da popravi stanje umeta, Rasulani sa nama, da popravi i pomogne muslimani u Siriji, u Palestini i svim ostalim dijelovima ove zemaljske kugle. Molim Allah Jelšanu da povrati muslimanima jedinstvo,
da dare lil mutatine imama, da nam da Bogu bojazne imame, vođe naše. Molim Allah Jelšanuhu da naši džemati i ovaj džemat doista budu uzor i primjer, da doista muslimani i muslimanke mogu biti jedinstveni, mogu raditi za ovu vjeru islam i mogu zbog toga doći do Allahove milosti, njegovog oprosta i dženeta. Allahumme amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.